A snježne padavine i niske temperature koje su prethodnih dana okovale Bosnu i Hercegovinu, alarm su za vozače da opreznije voze. I nije poledica promijenila samo ritam vozačima, već i rutu kretanja livanskih divljih konja. Obilan snijeg natjerao je konje da se s visoravni kruzi spuste do frekventne saobraćajnice koja vodi do centralne Bosne preko Kupresa i Livna, sve do Splita. Ove životinje svojevremeno su natjerali i ceste Federacije Bosne i Hercegovine da postave znak, to jeste upozorenje vozačima koje ukazuje na njihovo prisustvo.